Futboleri Majdanpeka i Bora podelili su pobod na početku takmičenja u Pomaravsko-timočkoj futbalskoj zoni u utakmici u Majdanpeku u kojoj su oba tima postigla po golu. Borski Rudar debitovao je u novoj sezoni porazom na svom stadionu od Sokobanskog Ozrena 1-0. Zaječarski Kablovi poraženi su od Trajala u Kruševcu 5-2. Dunav je savladao Župu 4-0, dok je Boljevački Rtanj osvojio bod u duelu sa Lugomirom u Rakitovu 2-2. Lubnički Radnički poražen je u gostima od Juhora 6-0. Nerešeno 1-1 igrali su futbaleri Bivoljskog Borca i Rembasa. Novi srpsko-ligaš Kladovski Đerdap bio ubedljiv na svom terenu na početku takmičenja u istočnoj grupi Srpske lige, savladio ekipu Timočanina 4-0. Hajduk Veljko je pobedio je u Negotinu ekipu Paraćinskog Jedinstva 1-0. Gostujući tim naknadno je postao srpsko-ligaš jer je iz konkurencije ispala Ćuprijska Morava koja se nije na vreme registrovala u skladu sa novim zakonom o sportu. Radnički u Pirotu bio bolji od Trstenika 2-0, Koponik je savladao Dubočicu 1-0, dok su u Nišu fudbaleri Car Konstantina i Moravca igrali bez golova 0-0. U prvom kolu Prve lige Srbije Zaječarski Timok osvojio bod u Beogradu odigravši 1-1 sa Bežanijom. Ovog vikenda počinju takmičenja u okružnoj ligi.